Na jednom od prethodnih skupštinskih zasjedanja donijeli smo inicijativu za izgradnju nove bolnice, usvojili je, ta inicijativa je prihvaćena od strane resornog ministarstva, ali također u razradi ideje konsultovali smo širu stručnu javnost koja je opredijelila nas da približimo bolnicu gradu. Za realizaciju tako jednog velikog infrastrukturnog projekta potrebno je malo više zemlje, što kažu. Zemlja u prosjeku oko 6 hektara i u traganju za zemljištem u bliže gradu, bliže urbanom centru, pronašli smo lokaciju koju ste vidjeli, a to su Pridvorci. Smatramo da ta lokacija u nekom infrastrukturnom smislu zadovoljava one početne uslove da se jedan takav projekat i napravi i realizuje, ali i poveže sa gradom u smislu saobraćajnom, infrastrukturnom i sl. Bilo je tema kao i prethodnih nekih odluka, ko je vlasnik, da li je zemlja nečije drugo vlasništvo, ja sam to i danas prokomentarisao, bilo šta da se dokaže da je vlasnik neko drugi, ako je u pitanju investicija grada Trebinja, mi smo spremni naravno da izvršimo nadoknadu tim ljudima, isto tako pretpostavljam pošto pravobranilaštvo zastupa i Republiku i grad, kada je u pitanju Republika da je istog stava sa trenutnu dokumentaciju svu koju mi imamo na toj lokaciji je da je vlasništvo Republike Srpske. Naravno, to je potpuno i prirodno i normalno da se treba ulagati i vidjeli ste i sami, pogotovo ovaj period pandemije, šta se sve dešavalo i koliko je ljudi ipak, da kažem, na neki način bilo zdravstveno ugroženo i možemo slobodno da se pohvalimo rezultatima naših ljudi, angažmanom njihovih, a ono što se desilo, da kažem, i nažalost sa smrtnim ishodom, po mojoj procjeni i po podacima sa kojima ja raspolažem, ništa nije drugačije u cijelom svijetu gdje je sigurno dosta naprednija tehnika, gdje su dosta obučeniji ljudi na neki način jer im je to omogućeno. Smatram upravo da naš cilj u narednom periodu treba da upravo iskoristimo ovaj period gradnje, da edukujemo ljude. Prema informacijama sa kojima ja raspolažem, vidjeli ste i sami da je tu neophodna procedura, treba pokrenuti sve to, ali opet kažem, kako sam ja dobio informacije, možda čak početak 22. godine trebaju da krenu sa gradnjom. Smatram da je to i tekako optimistično i upravo je to nešto čime svi težimo da krene čim prije. Znamo da iziskuje značajna sredstva. U početku je to bio plan oko nekih 30 miliona minimalno, sad već ima nekih procjena možda da bude i više, tako da sve u zavisnosti od objekata koji se budu gradili, ono što je osnovno i naš cilj je da bude onaj osnovni objekat, a naravno sve ono nešto što prati bolnicu, da ima prostora u narednom periodu da se dograđuje.